Kaže Ibn Kajim Rahimehullahu ta'ala, kako se čovjek ne bi oslonio na sebe, ja sam to uradio, ja sam tu, ja sam u halkama, ja sam, kao što neki ljudi kad govore o risku, o obskrbi, kaže ja to sa svojih 10 ruku i tako dalje, 10 prstiju i tako dalje, kaže kako čovjek ne bi se oslonio na sebe i obmanuo svojom snagom, poslanik ga podsjeća na Allaha i stvoritelja i obskrbitelja. Weste in billah. Traži pomoć od Allaha. Osloni se na Allaha. I ova stvar je izuzetno važna kada je u pitanju traganje za stvarima koje koriste našoj vjeri, da čovjek u istom momentu ima ovu svijest. Da mu je za to Allahova pomoć potrebna. Radiš neku stvar, svjestan si da ne možeš do nje da dođeš i da se od nje okoristiš ako te Allah ne pomogne. Pokušaj to, što god da radiš. Sjeti se Allaha i u tome traži Allahovu pomoć, pa ćeš da vidiš i da osjetiš slast imana u srcu zbog toga djela. Zbog toga je mnogo važno da čovjek dok čini dobra djela i ne stoji da radi ono što mu koristi, da traži pomoć od Allaha i da Allaha ima na umu. Festa'in billah. Traži pomoć od Allaha. Jer nisi u stanju, ni ja, ni ti, da udahnemo, izdahnemo ovaj vazduh, illa bi iznila, osim da nam Allah dozvoli. Ni da okom trepneš, ni ti, ni ja, osim da nam Allah dozvoli. A kamo li da radiš neke veće stvari? Zbog toga je poslanik, ali se sa nam savjetovo, i svima nama poznato, Mu'adhu radijallahu anhu, da je kazao da nakon svakoga namaza prouči Allahumma a'inni ala zikrike wa šukrike wa husni ibadetik. Allahu, pomozi me. I ovo su važne stvari. Stvari koje se tiču ajeti, hadisi, dove. Tome čovjek, tome vjernik i vjernica ne smiju da prilaze formalno. Dova koju je poslanik učio, alejhis salam, ili kojom je nekoga podučio, ima svoj cilj. I to nije učeno samo da bi se proučilo, da bi se izgovorilo, nego to ima svoju odgojnu dimenziju na čovjeka. I zbog toga kad vjernik uči dove, treba da zna prijevod. I da te dove, te riječi stavlja na svoje srce ako želi da se koristi. Allahumme e'inni ala zikrike wa šukrike wa husni ibadetek. Allahu moj, pomozi mi. Drugim riječima, ja ne mogu sam. I Allah voli kad to primijeti kod roba. Kad čovjek pokaže slabost. A s druge strane mrzi kibur. Ali voli kod roba poniznost. Kad ti Allahu pokažeš da nemaš haula wala kuvata nikako osim uz njegovu dozvolu. Allah to voli. Allahu, pomozi mi. Drugim riječima, ja ne mogu sam. Ja nemam tu snagu osim da me ti pomogneš. Da te spominjem. Da ti zahvaljujem i da ti na najbolji način činim ibadet. I vi znate da spominjanje Allaha jako je lahko s jedne strane, sa druge izuzetno teško. Ako bi sad pitali ima li robova ovdje među nama, ljudi, muslimana i muslimanki, koje redovno praktikuju jutarnji večernji zikr. Poslije sabaha ima zikr koji je praktikuo poslanik alejhi salam. Prije akšama ima zikr, kod neki učenja kažu i može i poslije, koga ne pruči prije akšama, može ga i poslije pručiti. Ako bi mi sad pitali ovdje, ko praktikuje taj zikr? Heftu dana za redom da ga je praktikuo, reci o život. To su posebne deređe. Heftu dana. Ne to. Ne to. Nego, ima li ovdje robova koji redovno poslije namaza u zikru koji je propisan, Subhanallah, alhamdulillah, Allahu ekber, 33 puta i na kraju la ilaha illa wahdahu la sharika lahu al-mulku wa lahu al-hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ima li robova da redovno poslije svakog namaza uče ovaj zikr pod uslovom da nije spalna i da znaju šta uče i da razmišljaju o tome i da im je srce prisutno? Ima li takvi robova? Inša Allah, ima.
Ne smijemo sad da padnemo u depresiju. Inšala da ima takvih robova. Ali malo. Iako to nije teško u osnovi. Izgovoriti toliko puta, izgovoriti, ok. Ali bujno sprovedi. Osim da ti Allah subhanahu wa ta'ala olakša. Zato je ova dova izuzetno važna. Poslije namaza, nemoj da ti prođe da ne proučiš. Allahu, pomozi mi da te spominjem, da ti zahvaljujem. Pitanje zahvale je posebna priča sama za sebe. U vremenu nezahvalnih ljudi, nas. U vremenu nezahvalnih ljudi, nikada bolji hali, bolji vakad nije bio kada su u pitanju financije i rizik i opskrba, nikada više kuknjave i nezadovoljstva, nezahvalnost. Hoće da živi nekim životom, maša Allah, da stigne i one na istoku i one na zapadu. Nemoj molim te. Da ti ništa ne manjka. Hoću da imam rizika da mogu i tamo, da mogu i vamo, da mogu... I u isto vrijeme dođem u džene. Tamam, kome je to olakšan? Ali to nije osnova. Osnova na ome životu nije to. Gdje je čovjekova zahvalnost? Pitajte ove starije malo, kad je u pitanju rizik i opskrba. I kako su se oni kućili, pitajte. Razgovaraj sa svojim djedom. Razgovaraj sa svojom nanom, ovim mlađim, ovim malo starijim sa roditeljima. Pitaj roditelje kako se kućili, pitaj. Pitaj baba kako se kućio. Pitaj baba kako se odvojio. Pitaj baba šta je u kući imao. Pitaj majku šta je u kući imala. Pitaj. A pitaj sebi, pitaj svoju suprugu. Pitaj. Pitaj. Nisu imali posuđe, bolan. Nisu imali kašike. Kilometar nosili garderobu da peru. Uzmi veš, stavi na glavu pa nosi. Kilometar nosi na rijeku da se opere. I to ako može se opere, čekaj cisterne sa bidonima. Kad dođe cisterna, ko da je ne znam ti šta. I pitanje, možeš li da zafatiš vode ili ne možeš da zafatiš. I uvijek osmeh, i uvijek ehle vosahlen, i bujrum, i uđi, i hajde da popiješ kahvu, i džesi, i što te nema, i na glavu te drži. Sa blagodati u kojoj biđu, to možeš uporediti nikako. Gdje su zahvalni? Iskreno da kažu alhamdulillah. Allahu pripada hvala, imam krov nad glavom, jedem i pijem i... Vidite li da je najveća potražnja za dijetama danas? I muško i žensko. Ima li dijete ova, ima li dijete ona? 16 sati gladovanja, 18 sati gladovanja, 4 sata možeš da jedeš, 6 sati ne možeš da jedeš, hoćeš piletinu, hoćeš ovo, hoćeš ono, hoćeš voće, jel voćta, jel ovakva, jel onakva. Takav je hal. Po cijeli dan tavafi, po kuhinji tavafi, oko friždera, ima šta nema, otvori, zatvori i na kraj, ljudi muka, kažem mu, teško, tamam. To je teško. Ako čovjek toliko forsira svoj organizam i tera ga, 24 sata, eto, to ne može se drži. I normalno to ima negativne posljedice od kojih je stomak. I to je najmanji. A ima i mnogo, mnogo težih i gori. Gdje je čovjek da zahvala, ko kaže, Allah uhvala ti. Vidjeli smo što se dešava u Siriji. Ljudi po druševinama bolan. Allah mu oduzme cijelu familiju. On se zahvaljuje Allahu. Nema ništa. Niti ga interesuje više krov nad glavom. Ni hoće li da jede. Ni imao sad da jede. Ništa ga ne interesuje. On ima svoj musibet. On ne zna gdje će. A ti u nijemetima ovdje posmatraš preko telefona. Hoćeš li mu uputi dovu ili mu nećeš uputi dovu? Hoćeš li mu dati 10 eura ili mu nećeš dati 10 eura? Hoćeš li mu poslati jaknu ili mu nećeš poslati jaknu? To je naš hal. Iako pošalješ od 5 jakni jednu, to je odabrani vjernik. Ako 10.000 eura izdvoji 100, maša Allah, onda osile pare. Nemoj molim te. U blagodatima koje se ne mogu nabrojiti nikako. Zbog toga je potrebno vjerniku da uči poslije namaza, Allahu, pomozi mi da ti zahvaljujem, jer ja to ne radim onako kako bi trebao. Ja to ne radim. Obiđite bolnice malo, obiđite banju, uđite u banju, vidite bolesnike, vidite u kakvim su halojima ljudi, a u kakvim nijemetima čovjek živi. Hvala Allahu subhanahu wa ta'ala. Zato je izuzetno važna ova dova. Dakle, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je podučavao svoje ashabe da traže pomoć od Allaha kad je u pitanju ibadet. I ovo je izuzetno važna stvar. Nemoj to da smetneš sa uma nikako.
Allaha moliš, kakav god da ibadet u pitanju, pogotovo oni koji su ti teški za dušu, Allaha da moliš, Allahu olakšaj mi ovo, Allahu meni ovo teško, ovaj ibadet mi je težak, Allahu olakšaj mi, pomozi mi, daj mi ljubav prema ovom ibadetu, to je posebna deređa. Da ti Allah podari ljubav prema tom ibadetu i tako dalje. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.